Prema procjenama Američke agencije za kreditni rejting Moody's, svjetska ekonomija u ovoj godini moga bi zbog negativnog uticaja koronavirusa biti u padu za 0,5%. Globalna ekonomija uz lokalne specifičnosti uslovit će i razvoj ekonomske situacije u Bosni i Hercegovini. U Republici Srpskoj vlada za sada snosi dio troškova. Imamo negdje oko 1000 radnika koji su da li zbog ekonomskih razloga, da li zbog tehnološkog viška ostali bez posla. Od tih 1000 radnika imamo 517 ljudi koji su bili u odnosu na određeno vrijeme, što znači da negdje oko 500 radnika imamo i na neodređeno vrijeme. Nastavi li se ovakav trend u kojem poslodavci i dalje neće otpuštati radnike, premijer Višković najavljuje isplatu poreza i doprinosa i za april uz isplatu najniže plate. Vlada Federacije BiH radi na ekonomskim mjerama koje će implementirati sa ciljem ublažavanja posljedica pandemije na ekonomiju i spasavanja što većeg broja radnih mjesta. U posljednjih mjesec dana u Federaciji Bosne i Hercegovine bez posla je ostalo 19.861 radnik. Prema podacima Poreske uprave Federacije Bosne i Hercegovine u periodu od 16. marta do danas imamo 26.434 odjave i 6.573 prijave. Odnosno, broj zaposlenih radnika u ovom periodu smanjen je za 19.861 radnika. Poslovni subjekti u Federaciji BiH odlučili su se na ovaj korak jer smatraju da će situacija sa koronavirusom trajati dosta dugo, toliko da im ni vlada neće moći pomoći, smatra ekonomista Zoran Pavlović. Prioritet se, upozorava, mora dati poljoprivredi i sjetvi. Sva sredstva koja se dobiju kroz kredite ili druge aranžmane moraju transparentno trošiti prema privredi i građanima koji su ugroženi od nezaposlenih, od onih koji su samostalni preduzetnici. Kao prioritet obje vlade smatraju i isplate penzija, odnosno naknade socijalnim kategorijama. Za sada su ova davanja pravovremena bez obzira na postojeće ekonomske posljedice aktualne krize.